11. postaja, Isus sada zapinju na križ. Klanjamo se tebi, Isuse, i blagosiljamo tebe. Jer si po svom svetom križu svijet otkupio. Tko ljubi, on poštuje slobodu. Prihvaćanje slobode je točka u kojoj ljubav počinje trpjeti i biti razapeta. Ljubav je izgaranje željom da se sobom, svojim darovima, obogati druga osoba koja je potrebna. Međutim, ako druga osoba ne odgovara, onda želja ne prestaje, nego čeka, nudi se, trpi. Prikazuje i raduje se trenutku kad će moći uspostaviti most ljubavi, kojim jedino mogu prijeći darovi što ih ljubav nosi, a i ona sama. Bog žudi za svojim stvorenjem, za čovjekom, ali istodobno čeka odgovor i pritom trpi jer ljubi. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i oprosti nam obaveze naše, kako mi oprostimo svima našima krivcima. Smiluj se nama, Gospodine. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Amen.